ima ona čuvena fora. Sjećaš jednog kada zjaje Morisa kad je igrao za nas? Pa ruči. neko on pravi akciju, ovo ovaj, je onako ogroma, znaš koliki je to, nevjerojatno, telo prvi put sam tako vidio u životu. I onako boli govo došto za mlat neko lovo dode kući u Ameriku, nazad. I sad se ono što okrene neki fade onako pljasne, totalno van svakog koncepta. <laughs> I ovaj se nešto dere na njega, čuška onako. I ovaj kao, coach, kao, speak English, kao, išto ne znam engleski da mu lupim sa Marcinom. <laughs>